Stolac je i ovog ljeta bio domaćin festivala muzike Femus, a tim povodom poznati Stolački gradski orkestar ugostio je slične muzičke ansamble iz Bosne i Hercegovine i regije. Koncert je održan u Bašti Han u Stocu, a kojem je prema riječima organizatora prisustovalo oko 500 posjetilaca. Čast da otvore koncert pripala je orkestru gimnazije Jovan Dučić iz Trebinja. Imamo posebno zadovoljstvo da naše sugrađane i građane Stoca kao i mnogobrojne goste počestimo jednim prelijepim koncertom koji se ostvaruje u saradnji sa Srednjom školom iz Trebinja. Učenici gimnazije, članovi orkestra, iako na raspustu zajedno sa predmetnim profesorom, vrijedno su nastavili sa vježbanjem i pripremama za ovaj koncert kako bi se u najboljem svjetlu predstavili publici. Ovo trodnevno druženje bit će prilika da uspostavimo interkulturalnu saradnju, otvorimo jedan dijalog o potrebi i značaju boljeg ulaganja u kulturu, a naši učesnici su orkestri iz Hrvatske, iz širom Bosne i Hercegovine i prilika da mladi, a i ovi stari iskusni muzičari razmijene svoja iskustva kako i na koji način razvijati kvalitetnu interkulturalnu saradnju. Femus je trajao do nedjelje, a u subotu je upriličen defile i zajednički koncert svih učesnika. Pored učesnika iz Bosne i Hercegovine, gosti su bili učesnici iz Hrvatske i Crne Gore. Ovo je bila i prilika da se još jednom istakne lijepa saradnja između navedenih učesnika.